Počeo od 2014. subvencionišemo prevoz određenih kategorija naših sugrađana. Ono što je pričano par dana je da ta najveća grupa su naši sugrađani stari od 65 godina, koji imaju pravo na povlašćeni prevoz. Besplatan prevoz imaju naši penzioneri sa područja gradskog naselja Pirot, koji imaju do 20.000 dinara penziju. Naši sugrađani koji nisu na evidenciji Republičkog fonda za penzijono osiguranje, prosto koji nemaju penzije, i ljudi koji žive na selima stariji od 65 godina, bez obzira na, sa prebivalištem u selima, bez obzira na iznos penzije. A pravo na 50% umanjenja od iznosa karte imaju oni naši sugrađani sa teritorije gradskog naselja koji imaju penziju od 20 do 30.000 dinara. U toku je, počeo od juče, zamena legitimacija. Znači, u prostorima Maxa Tusa, koji je distributer karata pored autobuske stanice, svi naši sugrađani koji ispunjavaju uslove mogu da podnesu legitimaciju, ličnu kartu na uvid, i odnosno fotokopiju lične karte, i za one koji su na teritoriji grada penzioni ček, i za par dana će dobiti novu legitimaciju. Znači, podsjetit ću da građani koji su na teritoriji gradskog naselja Pirot mogu da se odluče za jednu gradsku ili prigradsku liniju, a naši sugrađani koji imaju prebivalište na selima dobijaju besplatno prevoz od sela, odnosno od svog prebivališta, do grada i nazad. I ono što je bitno istaći, da jedini trošak, da tako kažem, koji imaju je ta godišnja naknada za obnovu legitimacije, koja za gradsku liniju je 1200 dinara, a za one linije ka selima je 2000 dinara na godišnjem nivou. I ono što ću takođe da napomenem, da povlastica koje se tiče određenih kategorija naših sugrađana, to su slepi, slabovidi, onda ljudi koji su ratni invalidi, oni i dalje ostaju u ovom paketu i oni i dalje imaju pravo na povlašćeni prevoz, ali kažem, akcenat smo stavili na penzionere, jer je to najveća grupacija ljudi koji koristi povlašćeni prevoz.